Na osnovu programa mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine Inđija za tekuću godinu, ta lokalna samouprava raspisala je javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava bračnim parovima na teritoriji opštine Inđija za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom. Ove godine iz budžeta za tu namenu opredeljeno je 7,5 miliona dinara. Ono što sufinansiramo jeste do 50% investicije do 1,5 miliona dinara. Ova mera se radila i prethodnih godina i imali smo jako lep odziv. Ono što je važno jeste da smo već iz godine u godinu navikli naše bračne parove sa teritorije opštine Inđije, da kažem sa naseljenih mesta, da mogu da računaju na taj deo novca i samim tim imamo dosta zainteresovanih i za ovu godinu. Kako se navodi u javnom pozivu, učesnici mogu biti bračni parovi i vanbračni partneri koji ispunjavaju sledeće uslove. Da jedan od supružnika vanbračnih partnera nije stariji od 45 godina života u momentu podnošenja prijave na javni poziv. Da bar jedan učesnik javnog poziva ima prebivalište na teritoriji opštine Inđija duže od 5 godina. Supružnici koji su u bračnoj zajednici u momentu podnošenja prijave, odnosno vanbračni partneri sa trajnijom zajednicom života. Da nisu vlasnici ili suvlasnici nepokretnosti na teritoriji Republike Srbije. Da je barem jedan od supružnika, odnosno vanbračnih partnera u radnom odnosu. Da nisu u krvnom, tazbinskom ili srodstvu po usvojenju sa potencijalnim prodavcem nepokretnosti i da učesnici javnog poziva u momentu podnošenja prijave nemaju neizmirenih dospelih obaveza po osnovu poreza i doprinosa u skladu sa propisima Republike Srbije. Inače, učesnici javnog poziva, kako je istakla Pejović Ševrt, ne mogu da otuđe nepokretnost u narednih 5 godina. Sve informacije dostupne su Agenciji za ruralni razvoj opštine Inđija.